U vremenskom periodu od 6. do 12. novembra u 30 evropskih zemalja sprovodi se međunarodna akcija pojačane kontrole saobraćaja. I ovoga puta kontrola je usmerena na sve učesnike u saobraćaju uz napomenu da je ove nedelje akcenat stavljen na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. Pojačana kontrola saobraćaja nije zaobišla ni teritoriju naše opštine, a pripadnici saobraćajne policije proteklih dana sankcionisali su određen broj nesavesnih vozača. Ova akcija istovremeno se sprovodi u 30 evropskih zemalja koji su članice mreže saobraćajne policije Evrope i traje do 12. novembra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Požegi tokom međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja koja se sprovodi od 6. novembra do 12. novembra. Tokom prva 4 dana kontrolisali su 36 vozača autobusa i teretnih vozila i otkrili ukupno 20 prekršaja. Naravno, prilikom kontrole autobusa i teretnih vozila pripadnici saobraćajne policije u Požegi vršili su i kontrolu i uočavanje drugih ostalih prekršaja predviđenih zakonom o bezbednosti saobraćaja na putevima. Patrola je saobraćajne policije tokom trajanja ove akcije usmerene su na putne pravce sa najintenzivnijim saobraćajem autobusa i teretnih vozila. A pored kontrole koje se odnosi na ispunjavanje opštih uslova u saobraćaju, poseban akcenat je stavljen i na kontrolu poštovanja određenih odredbi i propisa koje vozači teretnih vozila i autobusa moraju poštovati. Poseban akcenat se stavlja i bit će stavljan u toku ove akcije na kontrolu poštovanja odredbi zakona o radnom vremenu posade vozila u drumskom prevozu i tahografima, kontrolu prevoza tereta kao i kontrolu ispunjenosti opštih uslova za učešće u saobraćaju vozača teretnih vozila i autobusa. Neki prekršaji koji su predviđeni zakonom o radnom vremenu posade vozila u drumskom prevozu i tahografima su nekorišćenje dnevnih, sedmičnih, mesečnih pauza i odmora koji najčešće prekršuju vozači teretnih vozila. Podsećamo da u cilju unapređenja bezbednosti dece u saobraćaju, saobraćajna policija vrši intenzivnu kontrolu autobusa kojima se vrši prevoz dece na ekskurzije, rekreativne nastave, kao i autobusa kojima se obavljaju drugi vidovi organizovanog prevoza. Koristim priliku da podsjetim i da upoznam roditelje da mogu i oni kao i ostali koji se brinu o bezbednosti dece da ukažu na svaku sumnju koja dovodi ili može da dovede do tehničke neispravnosti autobusa ili da ukaže na eventualno postojanje mogućnosti da je vozilo ili vozač koji se vrši organizovani prevoz dece neispravan. Bezbednost saobraćaja usmerena je na sve uređaje i aktivnosti koje sprečavaju nastanak i umanjuju posledice saobraćajnih nezgoda, što znači da je jako bitno da vozač bude bezbedan, kao i vozilo u koje seda. A jedan od preduslova za bezbednu vožnju u zimskom vremenskom periodu jeste i primjena adekvatnih pneumatika. Podsećamo na obavezu upotrebe zimskih pneumatika od 1.11. do 1.4. jer kvalitet i šara zimskog pneumatika je podešena za korišćenje i eksploataciju u zimskim uslovima. Minimum šare je 4 mm za putnička vozila i za nepoštovanje navedenog zakonodavac je predvideo adekvatne novčane kazne. Saobraćajna policija redovno izlazi na teren i kontroliše bezbednost saobraćaja. Svi prekršaji se evidentiraju, tako da su podaci u svakom trenutku dostupni. Pa na osnovu tih podataka od početka ove godine saobraćajna policija u kontroli saobraćaja otkrila je oko 108.000 prekršaja koje su učinili vozači teretnih vozila i 4.000 prekršaja koje su učinili vozači autobusa.